Salkić odbrusio Dodiku. Oni koji veličaju presuđene ratne zločince negiraju genocid, skrivaju osumnjičene i osuđene ratne zločince, na strani su ubica i terorista. Ramiz Salkić, zastupnik u Narodnoj skupštini entiteta RS, komentarisao je istup Milorada Dodika. Deklaracija Srpskog sabora koja je usvojena u Narodnoj skupštini entiteta RS i Narodna skupština entiteta RS dokaz je trajnog separatističkog opredjeljenja vlasti u bosansko-hercegovačkom entitetu RS i podrške Srbiji na tom putu. Sadržaj deklaracije je u suprotnosti sa temeljnim vrijednostima Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine. Dokaz odustajanja od separatističkih težnji bosansko-hercegovačkog entiteta RS i odustajanje Srbije od podrške tim separatističkim namjerama bilo bi odustajanje od deklaracije Srpskog sabora i njeno poništavanje u parlamentima gdje je usvojena. Oni koji veličaju presuđene ratne zločince, negiraju genocid, skrivaju osumnjičene i osuđene ratne zločince, na strani su ubica i terorista. Počinioci mnogih terorističkih napada u svijetu upravo su motivisani zločinima nekih od presuđenih ratnih zločinaca za počinjeni genocid nad muslimanima Bošnjacima, koji se u bosansko-hercegovačkom entitetu RS i Srbiji tretiraju kao nacionalni heroji, slave se i odlikuju. Svako svojim postupkom i konkretnim djelovanjem mora dokazati da nije dio zločinačke ideologije koja je za posljedicu imala počinjenje genocida nad Bošnjacima. Danas je takvih jako malo, što je dokaz da je ta ideologija živa i prisutna kroz negiranje genocida i veličanje presuđenih ratnih zločinaca. Ako ne postoji kolektivna odgovornost za počinjeni genocid, onda ne može postojati ni kolektivna nevinost. U društvu u kojem se presuđeni zločinci slave kao heroji, poručio je Ramiz Salkić. Opozicija u entitetu RS traži prijevremene izbore. Građani su pokradeni, finansijska situacija je teška. Potpredsjednik PDP-a i poslanik ove stranke u Narodnoj skupštini RS-a Igor Crnadak rekao je da Republiku Srpsku naredne godine čekaju prijevremeni izbori zbog teške finansijske situacije u kojoj se ovaj BH entitet nalazi. On je rekao da su građani RS-a brutalno pokradeni u posljednjih 20 godina i da zbog toga mora doći do promjene vlasti. Finansijska situacija je veoma teška, a nije teško zaključiti kako smo tu dospjeli. Korupcija koja se ukorijenila u sistem je ogromna. Sa druge strane, postoji izolacija rukovodstva Republike Srpske koja je sada u potrazi za novcem. Oni pokazuju apsolutnu neodgovornost u obavljanju javnih funkcija, kazao je Crnadak. RS i njen narod su, dodaje on, brutalno pokradeni, a vlast tu krađu prikriva pričama o stalnim neprijateljima. Crnadak smatra kako je predstavnicima vlasti daleko lakše da sve neistomišljenike proglase stranim plaćenicima i domaćim izdajnicima, nego da odgovore na jedno jedino pitanje: gdje su pare? Njima je mnogo lakše izmišljati neke stvari. Šta ih košta da kažu kako Crnadak radi za Amerikance ili kako neko drugi radi za Britance? Koje su firme dobile najveće poslove za Srpska Open i koja je njihova veza sa ljudima koji su vlasnici tih firmi? Na ta pitanja odgovora nema, istakao je Crnadak. On navodi primjere izvlačenja novca preko namještenih tendera. On podsjeća da je veliki broj tendera dodijeljen kompanijama koje su se, poput Siriusa ili Prointera, našle na crnoj listi Ministarstva financija Sjedinjenih Američkih Država. Svi ti famozni ugovori su prenaduvani. To je 1500 tendera u ukupnom iznosu od 500 miliona maraka. U tim tenderima nema ni direktora CIA, ni američkog ambasadora, ni predstavnika Vatikana. Nema ni nekih njemačkih bandita. Tamo su samo srpski banditi i to svi redom vrlo bliski vlastima, a da ne govorim o tome da imate i porodične i kumovske veze. Oni su se sad našli u čudu jer se to sve više razotkriva, izjavio je Crnadak.
Novinar Dragan Maksimović kaže da su prijevremeni izbori o kojima govori Crnadak teoretski mogući, ali praktično ne. On podsjeća da izborni zakon Bosne i Hercegovine jasno propisuje kada se i kako organizuju prijevremeni izbori. Oni se organizuju samo u slučaju da je neki izborni organ raspušten ili ukoliko mu prođe mandat. Nisam siguran da ovu vlast ima ko da raspusti. Ona kontroliše sve poluge vlasti. U Narodnoj skupštini Republike Srpske ima većinu koja će podržati sve njihove odluke, ma kako besmislene bile. Ne vidim ko će i na koji način dovesti u pitanje njihov legitimitet. Koalicioni partneri su SNSD-u odani kao psi, bez obzira na to što im oni svakog dana daju sve manje hrane, istakao je Maksimović. On dodaje da bi takvu snagu imala opozicija kada bi bila složnija, snažnija i okupljena oko jedne ideje. Ali Maksimović kaže opozicija je zabavljena sama sobom i nema vremena niti za ujedinjenje, niti za neku smislenu akciju. Tamo gdje postoji snažna opozicija, nema ovako raspusne i raskalašne vlasti. Ako opozicija misli da će doći do prijevremenih izbora zato što ova vlast ne radi dobro, onda ona mora da počne da radi mnogo bolje. Ukoliko čekaju da ova vlast mijeni samu sebe, plašim se da će se načekati. I ne samo to, plašim se da će u međuvremenu mnogi iz preostale opozicije preći tamo gdje su pare i moć, kazao je Maksimović. Po prijavi Instituta za istraživanje genocida Kanada, tužilaštvo Bosne i Hercegovine odbilo pokrenuti istragu protiv Dodika i Cvijanović. Institut za istraživanje genocida Kanada je dobio odgovor od tužilaštva Bosne i Hercegovine na krivične prijave protiv Milorada Dodika i Željke Cvijanović. Tužilaštvo je donijelo naredbe o neprovođenju istrage protiv Milorada Dodika i Željke Cvijanović, jer po njima ne postoji osnovana sumnja da su prijavljene osobe počinile krivično djelo. Institut za istraživanje genocida Kanada podsjeća da je podnio krivične prijave protiv Dodika i Cvijanović zbog kršenja zakona o zabrani negiranja genocida. U prijavama se navodi i pokušaj rušenja ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine i narušavanja teritorijalnog integriteta, suvereniteta, nezavisnosti, političko-pravnog subjektiviteta Bosne i Hercegovine. U prijavama Institut za istraživanje genocida Kanada je naveo da su Dodik i Cvijanović donijeli ukaz prema kojem u tom entitetu ne važe izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje je donio bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko, a kojima se krivično kažnjava negiranje genocida i drugih zločina presuđenih na domaćim i međunarodnim sudovima. Institut za istraživanje genocida Kanada neće odustati od saradnje sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine i sa glavnim tužiocem Kajganićem, jer su istina i pravda na strani žrtava. Institut za istraživanje genocida Kanada će nastaviti pravnu bitku da svi ratni zločinci budu privedeni pravdi i da one koji negiraju zločin i one koji štite zločince i negatore zločina stigne zaslužena kazna. Između zločinaca i negatora zločina nema razlike. Neki zločinci mogu biti i ostati nekažnjeni, ali nikada ne smiju biti mirni i spokojni, poručili su iz Instituta za istraživanje genocida Kanada. Thank you.